Naša gošća je Jelena Ađić ispred Prirodne komore Crne Gore je ovdje i pričamo upravo o 10. jubilarnoj međunarodnoj konferenciji o ekonomiji Montenegro 2021. 2. i 3. decembar, Bečići, je li tako? I eto, možemo slobodno reći sami naziv, resetovanje ekonomije nakon pandemije COVID-19. Dobro nam došli prije svega. Hvala na pozivu, dobro jutro vama i vašim gledaocima. Tako je, Privredna komora ove godine organizuje 10. jubilarnu konferenciju o ekonomiji, koja je prepoznata kao izuzetno važan ekonomski događaj u regionu. Kako s aspekta aktuelnosti tema koje pokreće, sa najvišim govornicima, tako i mogućnosti poslovnog povezivanja kao dodatne vrijednosti. S obzirom na činjenicu da je Crna Gora i ove godine nastavila predsjedavanje centralnoevropskom inicijativom, odlučili smo da jubilarnu konferenciju organizujemo u vrijeme održavanja samita šefova vlada CE inicijative i u okviru konferencije organizujemo poslovne susrete privrednika CEI zemalja, znači ne samo regiona kao što je do sad bio slučaj, već unutar CEI zemalja. Tokom 2 dana konferencije kroz 5 panela pokušat ćemo da damo odgovore na neka aktuelna pitanja, a ključno pitanje je svakako resetovanje ekonomije nakon pandemije COVID-19, kako do oporavka, do održive ekonomske politike. Dakle, to je, da kažemo, glavna tema, ali pod tema će, sigurna sam, biti dosta. Koji govornici će u stvari pričati na temu ovog vrlo izazovnog pitanja u ovom trenutku? Tako je, krovna tema konferencije je resetovanje ekonomije nakon pandemije, a pod teme koje će biti zastupljene su ekonomske perspektive regiona nakon COVID-19, zelena cirkularna ekonomija, odgovor poslovne zajednice na krizu, nespremni za digitalnu transformaciju i postpandemijska budućnost Evrope. Tokom ovog posljednjeg panela imat ćemo priliku da čujemo poruke o budućim očekivanja u svim sferama života od strane premijera i predstavnika delegacija država CEI-a. Kroz diskusije na ove teme govorit će nam donosioci odluka, istaknuti univerzitetski profesori, uspješni privrednici, predstavnici međunarodnih institucija itd. S obzirom na to da dešavanja i kod nas iziskuju da se prate mjere koje su predviđene zbog pandemije, na koji način će zapravo funkcionisati događaj, da li je i on u sferi online mogućnosti ili... Tako, i mi smo se prilagodili ovoj novoj normalnosti, pa će konferencija biti organizovana u 2 formata, online i uživo, takozvanom hibridnom formatu, s tim što broj prisutnih je ograničen mjerama zdravstvenih bezbjednosti i preporukama Instituta za javno zdravlje, pa će u samoj sali biti samo predstavnici organa komore, predstavnici upravnog odbora, skupštine i nadzornog odbora, a za sve ostale omogućeno je online praćenje konferencije putem platforme u realnom vremenu. Više detalja o načinu na koji se mogu registrovati mogu naći na sajtu Privredne komore Crne Gore. Dakle, nije kasno i danas? Nije kasno. Ja mislim da smo postavili neki krajnji rok s jutra do 10 časova da mogu online da se prijavljuju i zakazuju. Platforma omogućava i zakazivanje B2B sastanaka u okviru članica CEI zemalja. Da li će i ove godine, kao i ranijih, biti organizovana i organizovan zapravo i poslovni forum kao sastavni dio ove konferencije? Tako je. Međukompanijski susreti čine dodatnu vrijednost konferencije, pa će kao praćeća aktivnost biti organizovani ove godine, ali, kao što rekao, u online formatu, jer težeći da u godini crnogorskog predsjedavanja CE inicijative damo posebnu važnost i ojačamo tu ekonomsku dimenziju, poslovnu dimenziju centralnoevropske inicijative, odlučili smo se da organizujemo upravo te online bilateralne sastanke unutar CE zemalja. Ja vjerujem da će učesnici, privrednici iskoristiti ovu mogućnost za promociju svojih kompanija, za zakazivanje i održavanje B2B sastanaka.
i moram samo da naglasim da smo podršku za ovu aktivnost dobili upravo od sekretarijata Centralno-evropske inicijative. Hajde da iskoristimo priliku i da pomenemo u stvari neke situacije koje su danas zaista moguće kada je riječ o sajber prostoru i o sajber kriminalu kod nas. Privredna komora je imala neprijatnost prije par dana. Tako je. Privredna komora se prije par dana i oglasila povodom zloupotrebe našeg akronima i logoa, kontaktirana je od strane svojih članica kojima se posredstvom e-maila obratilo NN lice, pozivajući privredna društva da svoje podatke upišu u registar privrednih subjekata uz određenu finansijsku nadoknadu. U mailu i domenu sajta na kojem najavljuju svoju registar bazu koriste akronim Privredne komore Crne Gore, PKCG, kao i logo sličan našem zvaničnom logu. Ukazujemo i da je na ovaj način povrijeđen interes organa državne uprave koji je nadležan za registar privrednih subjekata. Obavještavamo sve članice i širu javnost da Privredna komora Crne Gore nema veze sa ovim, već da je neko zloupotrijebio ime naše institucije kako bi se u svojim namjerama predstavio i prikazao kredibilnim. Podnijeli smo odgovarajuću prijavu upravi policiji i nadamo se da ćemo ubrzo imati počinioca. Eto, nadamo se da će se sve dalje odvijati u tom pravcu i da ovakvih situacija više neće biti, ne samo kada je riječ o vama, već generalno o neprijatnostima koje mogu izazvati. Jelena, veoma hvala puno na gostovanju. Dakle, da ponovimo još jednom, konferencija 2. i 3. je li tako, decembar? Tako je, konferencija 2. i 3. decembar. Online format, nešto bih zbog složenosti epidemiološke situacije insistirala, znači na tom online formatu, jer kao što sam vam rekla, prisustvo je ograničeno i relativno mali broj ljudi će moći uživo da prisustvuje konferencije. To su članovi upravnog odbora, skupštine i nadzornog odbora. Ali možemo ponoviti i to da se svi zainteresovani mogu javiti danas u toku dana. Tako je, online mogućnosti su velike i zaista je sjajno u stvari što više nismo ograničeni. Ukoliko dođe do toga da su mjere rigoroznije, nadamo se da to više neće ni praktikovati se. Još jednom veliko vam hvala na gostovanju.